našem problemu koji imamo. Mi smo sazvali preskonferenciju da najavimo mirne demonstracije u srijedu u 10 sati ispred NLB banke se okupljamo, idemo u protestnu šetnju do Sunovog trga ili Trga Slobode. Tamo na Trgu Slobode ćemo se obratiti učesnicima protesta i obrazložiti naše zahtjeve. Osnovni zahtjev u ovom slučaju je da želimo povećanje penzija, želimo prosječnu penziju od 52% od prosječne plate. Minimum. Just tell us. Yeah, I give an escape card. Yeah.